Javno komunalno preduzeće Medijana preuzeće deo radnika Direkcije za javni gradski prevoz koji rade kao vozači. Direkcija uskoro neće biti javni prevoznik, a Medijana ima povećanu potrebu za vozačima, jer je jedan broj u prethodnom periodu otišao iz preduzeća, rekao je direktor Dragoslav Pavlović. Poslednje vreme iz sistema odvoza komunalnog otpada otišlo je 20 ljudi. Govorimo o periodu od 2 godine. 20 ljudi što u penziju, što vozača da voze neke ture u inostranstvu i zaista imamo veliki odliv vozača zbog zarada koje su takve kakve jesu, nisu velike. Iz tog razloga mi zaista tražimo i zahtevamo od Vlade Republike Srbije, pošto smo poslali dopis za prijem 8 vozača, a sada se očuli da će i 15 vozača nam stigne iz Direkcije za javni prevoz, apelovat ćemo na Vladu Republike Srbije da nam odobri i prijem tih 8 vozača. Pavlović kaže da je Medijana prva 3 meseca ove godine poslovala sa dobitkom koji iznosi 21 milion dinara. Zarade predstavljaju 62% od ukupnih troškova. Pavlović je dodao da u ovom trenutku Medijana zapošljava ukupno 1058 radnika, od kojih je 940 na neodređeno vreme. Prosečna plata u prvom kvartalu u ovom preduzeću je iznosila oko 38.000 dinara.